Ma jeci majster, cami! Oj, slike. Pa lako biti gotovom djetat stari. Pusti tu priču. Ljepše njega praviti. Pa jeći majstor. Zagara. Zagara. Ne zagara, zgorla je. Sad nik niš ako hoće. Ja sam ga čuo. Ne treba. Kako ide? Ide. Koliko? Evo, 10 ćevapa odjedno. Redenik. Pa da. I jedna kobasica. Nemamo, pazi, nema. Pa gledaj vamo. Baci pogled lijevo. Tu nema. Ovo su to proizvodili, ovo je slika glas sa strane. Završi. Od ulogu su izgubili. Ja mogu sad 100 eura na turi da uzmate. Alo, ali 0-0, a tvrd rezultat. Tvrda utakmica. Koliko? Jel? 0-0, do polu utakmica je bila. To je higijena totalna. Mene misli će neko da vadi bubrege, da uperiš. Evo je pozdrav Milun iz Požege. Ideš kući. Ma jeci majster! Još i opo. Računaj da sam... A ja znam. A njega idu tamo. Raja, ide tamo. Mali prška, ono bijelo, ono bijelo. Mali. Ne, za njega želi od njeg. Želi od njeg. Vaš je, dvaj. Spreman. Prije stavnik u prvoj ligi. Imao Hasan tu knjava, neće. Još Hasan sam ne znam. Šta Hasan? Prije da to malo. Aduka! Ooo, prva liga! Čićmo, skoči. Ooo, tvoj trener. Ooo. Sanjo! Ooo! Hvala svog sponzora. Ajde. Ko vam preskače? Da. Ja nisam spominjati pare, bo sad će Pinko do sada. Sad će pobiti. Ovo je sad stari kako se koji ježari. Uvijek ti ne znam da ovo prišli. Pa da bude džabe. Bravo, Sanjo!